Od samog osnivanja 2008. godine, udruženje Ekoforum Zenica bavi se uglavnom primjenom Arhuške konvencije i to u vezi sa industrijskim zagađenjem. S obzirom da mi ovdje u lokalnoj zajednici imamo problem sa industrijskim zagađenjem iz metaloških postrojenja, a institucije i organi vlasti nisu na vrijeme reagovale tako da zagađivač može da se ponaša onako kako njemu odgovara, onda smo mi iskoristili sve moguće mehanizme i sve moguće načine rada civilnog društva kako bismo rad ovih postrojenja doveli u zakonom propisane norme. Proces izrade strateških dokumenata koji su i ranije pokušavani da se naprave, da se urade strategije zaštite okoliša i drugi strateški dokumenti kao što su ekološki akcioni planovi na lokalnom, na kantonalnom nivou, naše udruženje je uvijek uključeno od samog početka. Čim se takav postupak otvori za javnost, mi pročitamo takve dokumente, učestvujemo u javnim raspravama, šaljemo svoje sugestije i komentare i na taj način pokušavamo doprinijeti da ti dokumenti budu što kvalitetniji. Naše udruženje se trudi da učestvuje u izradi svih strateških dokumenata, strategija, akcionih planova koji se tiču okoliša, a koji se odnose na različite nivoe vlasti, na lokalni nivo, na kantonalni, entitetski, državni nivo. Pa tako smo bili uključeni i u ovom projektu u izradu sve četiri strategije koje se rade za Bosnu i Hercegovinu i za nivo države i za nivo entiteta i Brčkog distrikta u okviru naših kapaciteta.